Iskopavanja na lokalitetu Pančevo-Livede počela su pre nekoliko godina, kada je pronađeno naselje iz 8. veka, kasnije deo temelja crkve, da bi pre nekoliko dana, nakon sistematskih istraživanja, otkriven njen ceo temelj sa jednobrodnom osnovom. Utvrđeno je da je crkva prvobitno sagrađena u 12. veku i da je 3 puta rušena i obnavljana, a oko nje je pronađeno 79 nekropola. Međutim, jako je bitno da smo unutar crkve pronašli grobove koji su na mestu kada se vršilo sahranjivanje pre postojanja crkve i koji datiraju iz 11. veka. U jednom od tih grobova pronađen je novčić Stefana I, ugarskog kralja Stefana, najverovatnije, s početka 11. veka. Mnogo značajnije otkriće na prostoru unutrašnjosti crkve je grob iz bakarnog doba, star oko 4.500 godina, sa ostacima pokojnika koji je sahranjen na specifičan način u skladu sa određenim religijskim verovanjima. Pokojnik je polagan u jamu u zgrčanom položaju i posipan okerom. To se tumači kao ritual sahranjivanja, simbolika tog okera je kao, pošto je takve boje kao krv, simbol krvi, položaj zgrčan kao fetalni položaj, kao simbol ponovnog rađanja. Grob je nastao u vreme kada oko Pančeva nije bilo naselja, tako da je reč o nomadskom plemenu i nekom značajnijem pokojniku, jer je sahranjen sam. Na prostoru Banata samo je 10-ak sličnih humki istraživano, a 2 su pronađene u okolini Pančeva.